Na biračkom mjestu 71 Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg Novom u nedelju je zabilježen visok procenat izlaznosti. Glasanje je proteklo bez problema, a svoje biračko pravo iskoristili su građani Srbije sa boravkom u Crnoj Gori koji su se prijavili u zakonski propisanom roku. Birački proces i ciklus je protekao u najboljem redu, biralište je otvoreno 7 časova, zatvoreno 20 časova. Ukupan broj prijavljenih bio je 433 birača sa upisanim u evidencije za glasanje u inostranstvu, od toga je svoje biračko pravo ostvarilo ukupno 350 građana Republike Srbije koji su toga dana boravili na području Crne Gore, što je evidentno visok procenat izlaznosti, negde oko 80,80 i nešto procenata. Konzul Rogović kaže da je bio i dio građana koji su željeli da glasaju, a da se prethodno nisu prijavili ambasadi Republike Srbije u Podgorici ili Generalnom konzulatu u našem gradu. Birački proces je protekao u najboljem redu. Evidentno je da je ovoga puta, kao i ranijih izbornih procesa, deo ljudi koji boravi u inostranstvu ovog puta u Crnoj Gori nije, bez obzira na evidentno prisutnost naših objava u vašim medijima i svim drugim medijima na području Crne Gore i na portalima, evidentno nije bio dovoljno upućen i informisan sa njihove strane o pravu, o ostvarivanju biračkog prava, tako da je zabeležen i veliki procenat ljudi koji su došli, a nisu bili upisani za glasanje u inostranstvu. U Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg Novom upisano je 433 birača, od čega je svoje biračko pravo iskoristilo njih 350. Najviše glasova osvojila je lista Srbija protiv nasilja, za koju je glasalo 166 birača. Na drugom mjestu je, sa osvojenih 121 glas, izborna lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Izborna lista Mi glas iz naroda, profesor dr. Branimir Nestorović, osvojila je 16 glasova, dok je izborna lista Ivica Dačić, premijer Srbije, osvojila 12 glasova u Herceg Novom.